Dan nakon pucnjave u kojoj je ubijen 49-godišnji Nišlija Goran Savić, a teško povrijeđen Baranin Jovan Đurović, iz holandske policije nije su saopštili identitet muškarca koji je uhapšen zbog sumnje da je učestvovao u ovom zločinu. Za drugom osobom i dalje se traga. U zvaničnom saopštenju su naveli da je ubijeni Savić bio vlasnik restorana, da su obavili uviđaj i prikupili dokaze, saslušali pojedine svjedoke, ali i pozivaju one koji nešto znaju o ovom događaju da im pomognu u rasvjetljavanju zločina. S druge strane, holandski ljekari i dalje ne daju precizne informacije o zdravstvenom stanju Đurovića, koji je pogođen u stomak i, kako je to zvanično saopšteno, u kritičnom stanju odvezen u bolnicu. Holandski mediji pišu o detaljima zločina. Prema jednoj verziji, Savić je ubijen pred suprugom, dok su očevici ispričali da su čuli 4 hica, nakon čega je nastala vriska i panika. Nakon pucnjave, napadači su u sivom Volkswagenu belgijskih tablica pobjegli sa lice mjesta. Njihovo vozilo kasnije je primjećeno u Amsterdamu, nakon čega ih je prestrela policija, koja je i uhapsila jednog osumnjičenog. Ovo je čak četvrti put da je Jovan Đurović meta napada u posljednje 3 godine. U junu 2016. na barskom groblju Gvozden Brijeg dignut je u vazduh grob njegovog brata Luke, a eksploziv je navodno trebalo da bude aktiviran na dan kada su napadači vjerovali da će Jovan Đurović sa porodicom posjetiti Lukin grob, jer su tog dana bile zadušnice. Vjeruje se da je osoba koja je bila zadužena za aktivaciju eksplozivne naprave mobilni telefon kojim je trebalo aktivirati bombu uključila prije vremena. Na meti se Đurović ponovo našao godinu kasnije, dok je u centru bara sjedio na terasi lokala sa prijateljem Dejanom Borovićem. Nepoznate osobe tada su pucale u njihovom pravcu, a jedan od hitaca Borović je pogodio u ruku. Đurović je bio meta i u avgustu prošle godine, kada je 7-člana kriminalna grupa pokušala da ga ubije postavljajući bombu ispod motora koji je vozio. Živu glavu je izvukao samo zahvaljujući amaterizmu osumnjičenih, koji nisu dobro pričvrstili bombu, već je ona otpala s motora. Jovanov brat Luka Đurović, koji je poginuo 2013. godine u saobraćajnoj nesreći u Kotoru, bio je u bijeloj knjizi MUP-a označen kao vođa najjačeg kriminalnog klana u Baru. On je blisko sarađivao sa vođom zemunskog klana Lukom Bojovićem, a nakon njegove smrti vođstvo klanom preuzeo je Alan Kožar, za kojim je raspisana potjernica zbog sumnje da je planirao likvidaciju Slobodana Šaranovića.